STAR centar izuzetnih vrednosti za behavioralna istraživanja u psihologiji Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu pozvao je sve blizance i roditelje blizanaca koji su prijavljeni u STAR registar blizanaca da učestvuju na konkursu za najbolju fotografiju blizanaca. Izložba svih pristiglih fotografija biće otvorena na ovogodišnji dan blizanaca 1. juna u kulturnoj stanici Svilara, gdje će biti proglašene i 3 najbolje fotografije. Za blizance na nagrađenim fotografijama obezbeđene su nagrade. Konkurs za najbolju fotografiju blizanaca trajeće do ponoći 10. maja, a link za prijave i informacije o uslovima konkursa mogu se naći i na društvenim mrežama STAR centra.